Na graničnom prelazu Horgoš, prilikom ulaska i izlaska iz naše zemlje, putnici su čekali oko sat i po vremena. Anketirani putnici objašnjavaju da im čekanje teško ne pada jer su očekivali znatno veće gužve. A, malo. Oko polovin sat. Neki pola sata kod Mađara, ovdje manje od sat vremena, znači sat i po otprilike. Ne puno duga, mislim pola sata, možda 45 minuta. Fino je ovaj put, nije loše. Pola sata čekamo, nije dugo. Pa oko pola sata. Posljednji junski vikend po intenzitetu saobraćaja nagovestio je i početak glavne turističke sezone i gužve na graničnim prelazima. Najduže se na ulaz u Srbiju čekalo za vikend na prelazu Horgoš od 5 do 6 sati. Tokom letnje sezone uobičajene su gužve i to tokom jula pri ulasku u zemlju, a krajem avgusta prilikom izlaska iz zemlje. Sredinom avgusta su gužve prilikom ulaska i izlaska iz Srbije. U zavisnosti od okolnosti koje variraju, čekanje je sad recimo ovaj vikend bilo do 5 časova na ulazu u zemlju, s tim da to čekanje može ići, da kažem, može biti i duže, a naravno i kraće. Sve je zavisnosti od okolnosti, od priliva putnika, putničkih vozila i tome slično, tako da to je promenljivo u pitanju naravno. Upravi carine objašnjavaju da tokom godine prijelaz Horgoš pređe 5 miliona putnika, 1,5 miliona putničkih vozila i 300.000 teretnih vozila. Da obavesti drage putnike da prijave robu koju nose sa sobom, da imaju račune za kupljenu robu i da se pridržavaju uputstava od kolega mađarskih carinika dok prođu našu graničnu kontrolu. Mi ćemo se truditi da što prije prođe, ima dosta tranzitnih putnika, to su uglavnom Crnogorci, Makedonci, Bugari, a najviše onih koji idu za Tursku. Tako da bi zamolio domaće putnike da koriste alternativne prelaze, da bi što bolje mogli da prođu našu zemlju tranzitni putnici. Tokom radnih dana nema većih gužvi prilikom ulaska i izlaska iz naše zemlje na graničnom prelazu Horgoš. Gužve se očekuju vikendom, tačnije od četvrtka uveče pa do nedelje, pa se putnicima savjetuje da koriste alternativne granične prelaze. Za Infoblog i u Eko televizije, Sandra Iršević.